četvrtak 6. augusta svi posjetioci nacionalnog parka Durmitor mogu od 14 sati besplatno da posjete taj park i pješače stazom tri jezera, Crno, Barno i Zminje, sa vodičima Planinarskog saveza. Također svi koji žele mogu besplatno da voze čamce i kajake na Crnom jezeru kao i bicikle. Za one željne avanture, avanturistički park će sniziti cijene 50%. Nakon toga posjetioci će zabavljati bubnjarski bend Dragoljuba Đuričića.